sklopu državne kampanje Srbija zemlja nauke, zemlja inovacija predstavljamo sve one mogućnosti koje kao Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacija pružamo pojedincima, dakle fizičkim licima, ali isto tako i pravnim licima, i to kroz Fond za nauku, Fond za inovacijnu delatnost i kroz Fond i kroz Centar za promociju nauke zapravo. Negde smatramo da je naš posao da posetimo svako mesto u državi. Mi za dve nedelje se selimo za Vrnjačku Banju i negde je plan zapravo da ceo ovaj projekat završimo u Beogradu pred sajam nauke i tehnike koji će biti organizovan u maju mesecu, a sam sajam nauke i tehnike jeste jedna od pratećih manifestacija jednog od najvećih državnih projekata, to je svakako Expo 2027. Ja sam uveren i znam da će vaš grad dobiti puno novih zanimljivih sadržaja koji će upravo promovisati taj projekat. Expo nije samo događaj koji će se desiti u Beogradu, Expo će imati niz pratećih manifestacija i u vašem gradu, ali isto tako i u Zlatiborskom okrugu, isto tako i u Južnoj Srbiji, tako da svaki deo Srbije će biti pokriven samim aktivnostima koje se vezuju za projekat Expo 2027. Sa druge strane, nas kao Ministarstvo nauke očekuje i donošenje novog zakona o nauci, donošenje novog zakona o inovacijnoj delatnosti. Prosto je danas osnovni cilj da čujemo vaše sugrađane, da čujemo mlade, ali i one malo iskusnije ljude, šta to njih muči i na koji način mi kao ministarstvo možemo da im pomognemo. Važno je da znate da je danas sa nama i kolega poreski savjetnik koji će pružiti savete svima onima koji žele da pokrenu start-up preduzeća u skorijoj budućnosti. Užice se vezuje za mašinsku industriju, to je činjenica, ali u vašem gradu imamo sjajan inovacijni centar koji kao ministarstvo finansiramo. Isto tako i na Zlatiboru imamo još jedan inovacijni centar koji isto tako finansiramo i negde mislimo da je budućnost vašeg grada zasnovana upravo na informacijno-komunikacijnim tehnologijama. Još uvek je to rana faza, odnosno rani stage razvoja, ali negde uz podršku lokalne samouprave, uz podršku kreativnih, zdravo ambicioznih ljudi, mislim da ćemo doprineti da Užice postane pravi IT centar u našoj državi. Za inovacijni centar u vašem gradu opredeljeno je 5 miliona, isto toliko i za inovacijni centar na Zlatiboru. Sa druge strane, kroz Fond za inovacijnu delatnost, samo u ovoj godini aplikanti mogu da apliciraju za sredstva u iznosu od preko 80 miliona. Kroz Fond za nauku, dakle za sredstva od preko 80 miliona, a kroz Fond za inovacijnu delatnost za sredstva od preko 20 miliona dinara, što složit ćete se i nisu tako zanemarljiva sredstva. Za nas kao visokoškolsku ustanovu koja izuzetno ulaže u razvoj nauke i koja je nauka bitna, za koju je nauka, da kažemo, svetlo na kraju svakog tunela koja osvetljava bilo kakvu vrstu mraka, netačnosti, neznanja i tome slično, ovaj dan ima posebno mesto, zato što mi kao ustanova jako puno ulažemo u razvoj našeg naučnog kadra, pre svega doktora nauka, u razvoj naučne saradnje sa drugim ustanovama u zemlji, u inostranstvu. Bavimo se jako puno konstantno promocijom nauke tokom cele godine i organizujemo međunarodnu naučnu konferenciju. Pre svega organizatori smo ukupno 13 takvih konferencija pod nazivom Nauka i visoko obrazovanje u funkciji održivog razvoja. Drago nam je što ćemo danas učestvovati u radu, što ćemo učestvovati u promociji nauke, inovacije, primjera, dobre prakse na našoj akademiji. Ovo je prilika da grad Užice pokaže da će biti dobar domaćin, da će Akademija Zapadna Srbija biti dobar domaćin i da je grad Užice ima perspektivu za razvoj nauke i tehnološkog razvoja. Ono što bih ja možda prvo rekao da je grad Užice jedan od primjera dobre prakse je start-up centar, regionalni inovacijalni start-up centar koji već dugi niz godina, odnosno nekoliko godina funkcioniše, privlači mlade. To je samo jedan prvi mali korak koji treba grad Užice i koji je preduzeo u prethodnom periodu. Ono što je važno u narednom periodu, grad Užice će mnogo para i mnogo novca uložiti u obrazovanje, ne samo obrazovanje, nego sticanje znanja, a sticanje znanja se vrši i kroz osnovno, i kroz srednje, i kroz visoko obrazovanje. U narednom periodu već je grad Užice potpisao sporazum i sa Ministarstvom prosvete, odnosno sa Vladom Republike Srbije, Kancelarijom za dualno obrazovanje, za realizaciju projekta izgradnje regionalnog trening centra koji će biti u funkciji tehničke škole za dualno obrazovanje. Mislim da je to veoma važna stav, veoma važna stvar za grad Užice. Prostor koji je grad Užice opredelio
za razvoj obrazovanja, tehnološkog razvoja i nauke i tehnološkog razvoja i prostor u bivšoj kasarni u Krčagovu, objekat koji ima preko 5.500 kvadrata i koji će ove godine ući u potpunu rekonstrukciju, energetsku sanaciju i adaptaciju. Vrednost tog projekta je negde oko 3,5 miliona eura. Biće opredeljeno 2000 kvadrata za taj regionalni trening centar, a ostatak će biti u funkciji obrazovanja. To još nismo, da kažemo, odlučili u kom pravcu će biti i u kom smeru će se biti opredeliti taj prostor, ali on će biti potpuno u funkciji obrazovanja i, da kažem, tehnološkog razvoja našeg grada. Kakav je potencijal po vama kad su učenici, odnosno studenti u pitanju za grad Užice? Pazite, grad Užice kao i svi gradovi ove veličine imaju problema sa tim odlivom mladih, obrazovanih, sa da kažem, odlaskom u velike, da kažem, univerzitetske centre Beograd, Novi Sad i Niš prvenstveno. I mi moramo da učinimo sve, i lokalna samouprava da stvori uslove da se što više mladih, naših mladih Užičana, obrazovanih i ne samo Užičana, ali drugih, da kažem, svako ko želi da dođe u Užice, da mu stvorimo ovde dobre uslove kako bi, da kažem, svoje neke inovativnosti i svoje neke ideje realizovao, a to ćemo sigurno u narednom periodu učiniti. Današnji dan je potvrda velikih programa podrške Vlade Srbije i Ministarstva za inovacije, nauku i tehnološki razvoj inovacije, jer suština je u tome, naravno, da ne budu samo inovacije vezane za velike gradove, Beograd, Niš, Novi Sad, Kragujevac, i današnji dan je primer da Vlada ulaže ogromna sredstva u decentralizaciju programa podrške za inovacije, a cifre, odnosno podaci, govore o takvoj efektima te politike, da je preko 3,8 milijardi evra izvoz IKT industrije iz Srbije, znači više nego što izvozi poljoprivreda. Znači, taj program stvaranja decentralizovanih sistema Užice, Zlatibor i Regionalna razvojna agencija ima izuzetnu saradnju sa ministarstvom u toj oblasti i inovacioni centar već okuplja 80 mladih programera i drugih institucija, formirali smo njihovo udruženje i koristimo sve fondove o kojima ćemo danas puno čuti da podržimo početnike, start-upove u svim oblastima i već su rezultati prisutni zato što u Užicu se to vidi i u saradnji sa srednjim stručnim školama koje koriste sve te usluge i sa preduzećima koje konkurišu za sve te donatorske programe. Današnji dan je jako važan da svi dobijemo dodatne informacije o toj decentralizovanom sistemu podrške za inovacije, što je dragoceno i to se pokazalo kao izuzetan model za razvoj svih drugih institucija van ovih centara o kojima sam malo pre rekao. Pa opština Čajetina je jedna od najmanjih opština koja ima svoj inovacioni biznis centar i mi smo deo inovacionih sistema Srbije i zahvaljujući Ministarstvu nauke i tehnološkog razvoja i inovacija mi smo finansirani da i dalje sprovodimo funkciju podrške inovacijama i preduzetništvu i pored toga što ministarstvo finansira naš rad, naravno da opština Čajetina takođe opredeljuje značajne sredstva za finansiranje inovacionog biznis centra i takođe daje sredstva za podršku za start-upove. I rezultat toga, svih tih zajedničkih napora ministarstva naše opštine i naravno grada Užica i Regionalne razvojne agencije Zlatibor je Gorska straža, start-up projekat sa Zlatibora vezan za prevenciju šumskih požara. Naravno da, pored toga, mi se nadamo da će i dosta mladih prepoznati i shvatiti šta su to start-upovi, koje sve to mere država sprovodi i lokalna samouprava i nadamo se da ćemo u narednom periodu imati mnogo više start-upova i naša ciljna grupa su naravno đaci srednje škole u Čajetini, studenti koji studiraju na Zlatiboru, ali sve više oni ljudi koji se doseljavaju na Zlatibor i pokreću svoj biznis. Mi smo jedna mala sredina i vrlo nam je značajno što imamo takav sofisticiran alat kao što je inovacioni centar i odnosno sredstva koje ministarstvo obezbeđuje i nadamo se da će to u dugoročnom smislu dati veliki podsticaj svim onim mladim ljudima i svim onima koji žele da se vrate iz velikih gradova i da počnu da žive u manjim sredinama kao što je Zlatibor i da se vrate sa studija, jer imaju resurse gde mogu da dobiju kancelarije, finansijsku podršku,
pravnu podršku, knjigovodstvenu podršku i druge vrste podrške kako bi svoje ideje realizovali van velikih gradskih centara u Srbiji. Mi trenutno okupljamo negde oko 15 ljudi, naših korisnika, direktnih koji su dobili sredstva od lokalne samouprave, ali po nekoj našoj evidenciji godišnje kroz inovacioni biznis centar prođe preko 600 korisnika koji su na neki način dobili ili informaciju ili uslugu i takođe su nam vrlo značajni turistički nomadi kojih imamo preko 100 tokom godine koji dolaze i koriste naš zajednički prostor za rad i takođe počeli su i prvi put da se registruju firme, pružam uslugu virtualne kancelarije, registruju se firme iz inostranstva. Imamo za sada dva primjera, osnovane su firme naših rezidenata na Zlatiboru, sekundarnih rezidenata iz Rusije koji su osnovali firme na Zlatiboru i započeli svoj rad. I u ime direktorke škole želim pre svega da se zahvalim regionalnoj razvojnoj agenciji što nas je pozvala ovde da predstavimo našu školu u smislu nauke i inovacija koje se praktikuju u našoj školi. Naša škola kao stara škola gde će i u kraju marta obeležiti jedan značajan jubilej, pre svega poštuje i našu staru tradiciju što se ogleda u samoj nastavi, a takođe teži modernosti i svim onim inovacijama koji su neophodni i potrebni za sam razvoj i za potrebe savremenog društva i što služu funkciji samih mladih kada izađu iz škole da budu što spremniji i opremljeniji. Naša škola može da se pohvali sa veoma dobrom tehničkom opremljenošću. Pre svega 2019. godine proglašeni smo u okviru projekta Pametna škola za pametnu školu u gradu, tako da smo i prošle godine dobili 48 laptopova od Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i prosvete i time imamo dva najopremljenija kabineta za informatiku što se koristi i za digitalni svet od prvog do četvrtog razreda. Takođe, svaka učionica ima pametnu tablu, odnosno 17 učionica ima pametne table gde su sve kolege prošle značajnu obuku za upotrebu te table, a takođe svaka učionica je opremljena i projektorima i svim onim tehničkim sredstvima što su značajna za 21. vek. Takođe, u našoj školi je odlična saradnja sa NTC-om gde se realizuju vrlo značajne radionice za najmlađe učenike našeg rada, takođe i za učenike razredne nastave. Imali smo značajnu i učešće na takmičenju iz NTC-a koje je emitovano prošlog meseca, odnosno prethodnih meseci i na javnom servisu. Pored tih naučnih i inovativnih metoda, naša škola takođe i praktikuje taj praktičan rad gde je vrlo važan lice i lice pedagog, nastavnik i učenik i to se ogleda u našem centru za talente. Od ove godine imamo tri centra za talente, za učenike darovite veoma i to su likovni klub, centar dramski klub i zatim imamo matematički klub gde je posvećenost veoma velika i to je za učenike trećeg i četvrtog razreda. I kroz te radionice učenici su već imali tri značajne predstave na nivou škole, a takođe ćemo imati i u Narodnom pozorištu jednu predstavu. Matematički klub je i tekako zaživeo gde se na jedan kreativan i zanimljiv način izučava ta, mogu reći, i teška nauka. A sa treće strane likovni klub sa darovitim učenicima zaista predstavlja veliki broj izložbi koje je bilo u holu naše škole, a i šire. Pa, u principu, moja ideja bila da mi predstavimo interaktivni vodič i nekako bilo je teško da se dogovorimo šta ćemo da predstavljamo, ali definitivno je moja ideja bila najbolja. Pa, on u stvari predstavlja pomoć sugrađanima, mislim, ne konkretno sugrađanima, nego turistima koji dolaze u nepoznat kraj, da bi mogli lakše da se snađu. Tu bi bili i tasteri za sve razne jezike, evropske i plus kineski, zato što još ima Kineza u Užicu. U principu, takođe tu bi bili tasteri za volontere Crvenog krsta, pošto niko tu nije da to kontroliše i zato oni su tu da nam pomognu ukoliko je potrebno.